i predstavljamo Ahiles, našu zvezdu koja je već, evo da tako kažemo, 4 godine u Srbiji. Ahiles koji je srednje rani uljani hibrid, odličan za sve agroekološke uslove, za svaki deo Srbije. Ono što je još jedna vrlo značajna karakteristika Ahilesa jeste da možete sejati u svim agroekološkim uslovima, na čak i lošim zemljištima gde će vam dati odlične i stabilne prinose. Procenat ulja koji se kreću u Ahilesu je 45 do 47%, i kao što sam rekao, spada u Creafield Plus tehnologiju. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.